Tuzlanska mjesna zajednica Sjenjak svake godine 4. aprila obilježava Dan mjesne zajednice. Ovim povodom organizovan je i prigodan program. Položeno je cvijeće na spomen obilježju te upriličeno druženje mještana ove lokalne zajednice. Svi prisutni ovom prilikom prisjetili su se svojih komšija koji su svoje živote dali za odbranu Bosne i Hercegovine, odnosno grada Tuzle. Dušan Perić, predsjednik savjeta mjesne zajednice Sjenjak. 4. april smo mi usvojili ono što je za Tuzlu važno, a to je donošenje Skupštine opštine Tuzla kada je donijela odluku o organizovanju otpora, agresiji i borbi. I na taj dan je Skupština opštine, odnosno odbornice, tad zvali, donijeli odluku o organizovanje otpora. I onda smo mi kao mjesna zajednica to prihvatili kao datum našeg grada i naše mjesne zajednice. Za taj dan mi ovdje smo, sem ove korona, dok ove dvije godine nismo, a svaki put smo pozivali porodice šehida, poginulih boraca, sve stranke, sve vijećnike, pa ko dođe i svečano obeležimo to ovdje, položimo vijence. Odemo malo, družimo se danas i to nam je, kako bi rekao, proslavljamo praktično ono što je bitno i važno. Sa područja ove mjesne zajednice svoje živote u proteklom ratu izgubile su 52 osobe i sve tri religije. Na način života i suživot u ovoj mjesnoj zajednici ponosni su i danas. Mi smo inače u ratu bili dobro organizovani, dobro se branili, a inače i život smo ovdje nastavili, kako bi rekao, bez jednog incidenta i jednog incidenta i tokom rata i posle rata. Evo i dan danas se mi svi družimo, što na drugim mjestima nažalost nije. Prije nekoliko dana u okviru obilježavanja Dana mjesne zajednice organizovana je i akcija čišćenja životne sredine pod nazivom Proljeće na Sjenjaku. Bila je ovo prilika za podizanje ekološke svijesti kod djece i mladih, što je u konačnici doprinijelo čistijoj i uređenijoj mjesnoj zajednici Sjenjak.